Dobro veče i dobrodošli u naš dnevni pregled vesti. Počinjemo sa olimpijskim igrama. Ukrajinski sanker Vladislav Heraskević neće moći da startuje zbog kacige sa slikama poginulih sportista. Njegov tim tvrdi da je sećanje nije kršenje pravila, ali Olimpijski komitet ostaje pri svojoj odluci. U drugim olimpijskim vestima, nemačke skijašice Emu Ajšer i Kiru Weidle-Winkelmann, teški uslovi na stazi za Super-G su koštali dobrog rezultata. Bila je to teška trka za SEO tim, sa sporta na politiku. Savezni ustavni sud Nemačke odlučio je da isporuke nemačkih tenkova Izraelu mogu da se nastave. Sud je odbacio tužbu palestinskog državljanina koji je tvrdio da ga ova oružja direktno ugrožavaju. U međuvremenu, predsjednica nemačkog Bundestaga, Katrin Klockner, suočava se sa kritikama nakon što je postala prva nemačka političarka koja je posetila pojas Gaze od napada Hamasa. Njen poseta, organizovan uz izraelsku pomoć, izazvao je podeljene reakcije. Na domaćoj sceni savezna vlada odlučila je da prestane da koristi dvorac Meseberg kao zvaničnu gostinsku kuću. Najavljeno je da će se zakup ugovora okončati 2027. godine, delimično zbog velike udaljenosti od Berlina. U Frankfurtu istražitelji su otkrili još 29 falsifikovanih potpisa na listi za bivšeg gradonačelnika Petera Feldmana. Feldman govori o kriminalizaciji dok policija nastavlja sa istragom. U ekonomiji Savezni sud je upozorava na ozbiljne posljedice zbog rekordnog broja nerazrešenih krivičnih predmeta. Sudovi i tužilaštva su preopterećeni, što ugrožava pravnu sigurnost. Kompanija Mercedes-Benz menja svoju luksuznu strategiju nakon drastičnog pada profita, posebno na tržištima Kine i Sjedinjenih država. Automobilski gigant sada traži novi pravac. U saobraćaju predstojeći bezbedonosni samit u Berlingu raspravljaće o povećanju broja pratnje u vozovima. Međutim, železnički sindikat EVG upozorava da bi ova mera mogla biti veoma skupa. Na međunarodnoj sceni Francuska zahteva ostavku specijalne izveštačice UN za palestinska područja Francesche Albanese zbog navodno antisemitskih izjava. Pariz, koji se smatra zaštitnikom Palestinaca, smatra da su njeni komentari neprihvatljivi. Rusija, sa druge strane, koristi Epstein dosije za propagandne napade na zapadne političare, šireći teorije zavere o liderima poput Macrona i Trumpa preko proruskih kanala. To je bio današnji pregled. Hvala što ste gledali. Pratite nas i sutra za najnovije informacije. Laku noć.